Za vest da Rusija pojačava svoje vojno prisustvo u Siriji, koje su početkom septembra 2015. godine objavili pojedini američki mediji, nakon nagađanja usled izveštaja da su ruske vojne trupe viđene na nekim lokacijama širom ove ratom opustošene zemlje, već sada se govori da je najvažnija od početka rata u Siriji. Prema saopštenjima zapadnih medija, Rusija je uputila ekspedicioni korpus u Siriju i počela da gradi vazduhoplovnu vojnu bazu blizu međunarodnog aerodroma u provinciji Latakija na severu zemlje. Odmah se otvorilo pitanje da li je ruska vojska počela prave vojne operacije na strani sirijske vojske ili se samo radi o isporukama naoružanja i slanju savetnika koji treba da obuče sirijske vojnike da rukuju tim oružjem. Naravno, velika je razlika između asistiranja u dopremanju oružja i učestvovanja u vojnim operacijama, o čemu govore razni anonimni izvori. Pojedini anonimni američki zvaničnici ističu da je Rusija poslala 2 broda prema Siriji, ocenjujući da je ova namera ruske vojske u Siriji nejasna. Neki smatraju da se radi na pripremi vazdušne piste u blizini luke Latakija, te se pritom ne isključuje mogućnost ruskog učešća u vazdušnim misijama. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama je zakazao vanredni sastanak Saveta za nacionalnu bezbednost radi pronalaženja odgovora na rusko vojno prisustvo u Siriji bez presedana. Istovremeno je senator Lindsey Graham rekao: Rusi su opalili šamar Obami i Kerriju. Rusi su učinili Asada jačim, a to znači da se rat u Siriji nikada neće završiti. Rusi moraju da dobiju uzvratni udarac jer je bezbednost Sjedinjenih Američkih Država oslabila. To što su upravo Sjedinjene Američke Države izazivanjem rata u Siriji, koji je rezultirao stvaranjem islamske države, na najteži način ugrozile i oslabile bezbednost celog sveta, uključujući i Rusiju, a Evropu suočile sa stotinama hiljada izbeglica, za senatora Grahama je nepoznata činjenica. Portparol State Departmenta John Kirby upozorava Moskvu da borba protiv islamske države ne može biti u funkciji pomoći sirijskom predsjedniku Asadu i da je pružanje vojne pomoći njemu nespojivo s onim što mi smatramo najboljim putem za Siriju. Naravno, Kirby nije objasnio ko je dao pravo Vašingtonu da u ime Sirijaca odlučuje koji je put najbolji za njihovu zemlju, a nije ne pokušao da objasni kako podrška džihadistima ili ti pobunjenicima može biti u funkciji rušenja legitimnih vlasti u Damasku. Američki mediji optužuju Rusiju da u Siriju užurbano prebacuje moderno borbeno naoružanje namenjeno Asadovoj vojsci, borbene avione MiG-31 i Su-25, kao i PVO sistem Pancir S-1, te da ruski vojnici u Siriji nisu više samo savetnici, već da upravljaju ratom. Mali zeleni, to jest ruski vojnici u Siriji. Da li je to počela završna geopolitička partija velikih sila u Siriji? Da potražimo odgovor na to pitanje. Rusija je potvrdila da su njeni vojni savjetnici u Siriji. Portparol Ministarstva spoljnih poslova Ruske federacije Marija Zaharova izjavila je da ruski vojni specijalisti pomažu Sirijcima da nauče da rukuju ruskim naoružanjem, te da ne može shvatiti zašto je došlo do tolike antiruske histerije. Zaharova je dodala da Rusija nikad nije skrivala svoju saradnju sa Sirijom u vojnoj tehnologiji i da je Moskva to uvek činila u skladu s postojećim ugovorima i u potpunom poštovanju međunarodnog prava. Zaharova je svetskim medijima poručila da je Moskva opremala Siriju oružjem i vojnom opremom već dugo vreme. Ukoliko je potrebno da preduzmemo mere za jačanje protivterorističkih napora, ova pitanja će svakako biti kasnije proučena, ali isključivo na temelju međunarodnog prava i ruskog zakonodavstva, zaključila je Zaharova. Američka administracija je oštro reagovala. Bela kuća je upozorila rusku vojsku da bilo kakva uključenost u Siriji može prouzrokovati konfrontaciju s američkim snagama koje vode vazdušnu kampanju protiv islamske države. Portparol Bele kuće Josh Ernst je izjavio da su Sjedinjene Američke Države zabrinute zbog izveštaja koji govore da je Rusija možda poslala dodatno vojno osoblje i vojne avione u Siriju. Ti koraci mogli bi voditi većem gubitku života, povećati izbegličke talase i rizikovati sukob s ostalim članovima koalicije protiv islamske države koji deluju unutar Sirije, rekao je Ernst. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov je o tome razgovarao sa svojim američkim kolegom Johnom Kerryjem. Lavrov je ponovo naglasio potrebu konsolidovanog odgovora protiv terorističkih grupacija koje su zauzele
značajan deo sirijske teritorije i koje prete globalnoj bezbednosti. Rusija je pozvala na široku koaliciju protiv islamske države koja bi uključivala i sirijskog predsjednika Bašara al-Asada, ali to su Amerikanci i njihovi saveznici odbili. Lavrov je rekao da Vašington čini veliku grešku podržavajući one koji žele koristiti terorističku grupaciju Islamska država da bi srušili s vlasti u Siriji predsjednika Asada. Komentarišući razgovor s Kerryjem koji je izrazio zabrinutost Vašingtona zbog ruskog prisustva u Siriji, Lavrov je rekao: Kerry je zastupao jednu veoma čudnu ideju da podrška Asadu u borbi protiv terorizma na neki način jača islamsku državu, jer će onda sponzori džihadista upumpavati još više oružja i novca. To je apsolutno pogrešna logika i još jedan pokušaj dodvoravanja onima koji koriste teroriste da bi rušili disidentske režime. Ruski ministar je rekao da su Sjedinjene Američke Države posljednjih godina pokušavale da sarađuju s raznim ekstremističkim grupacijama u Siriji. Ogromna je greška da anti-IDIL koalicija predvođena Sjedinjenim Američkim Državama ne sarađuje sa sirijskim vlastima, čak ni po pitanju razmjene informacija. Ne mogu razumjeti tu logiku, ili bolje rečeno, apsolutni nedostatak logike, istakao je Lavrov i ocenio da će Moskva i dalje naoružavati sirijsku vojsku u njihovoj borbi protiv terorista Islamske države, te pritom pozvao i druge zemlje da učine isto. Nužno je, naravno, biti u interakciji s kopnenim snagama, a najefikasnija i najsnažnija kopnena snaga u borbi protiv Islamske države je sirijska vojska. Saradnja je potrebna također i da bi se izbjegli razni incidenti, smatra Lavrov. Ne treba pritom zaboraviti da Sjedinjene Američke Države već godinu dana učestvuju u vojnim operacijama u Siriji, izvodeći vazdušne napade protiv Islamske države. Iz te perspektive Rusija ima daleko veći legitimitet da učestvuje u Siriji u borbi protiv Islamske države, jer bi u tom slučaju, za razliku od Sjedinjenih Američkih Država, imala i zvaničnu podršku sirijskih vlasti, što Sjedinjene Američke Države nemaju. Šta god Sjedinjene Američke Države ili bilo ko drugi misli o sirijskim vlastima, one jesu još uvijek jedina legitimna vlast u zemlji. Njihova zastava se vijori pred Ujedinjenim nacijama i njihov čovjek, ambasador Bašar Džafari, predstavlja zemlju pred međunarodnom zajednicom u sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku. Osnivač Wikileaksa, Julian Assange, je sredinom septembra 2015. godine obelodanio da su Sjedinjene Američke Države želele da sruše sirijskog predsjednika Asada i preno što je izbio sukob u toj zemlji 2011. Posjetio je na diplomatske depeše američkog ambasadora u Siriji od 2006. godine. Plan je bio da iskoriste razne faktore kako bi stvorili paranoju unutar sirijske vlade, rekao je Assange, i istakao da je glavni plan uključivao stvaranje tenzija između sunita i šiita. Jedan od načina bio je širenje lažnih glasina. Jedna depeša je posebno zabrinjavajuća. U njoj se vidi ceo američki plan za region. Deo problema Sirije je taj da je okružena američkim saveznicima, u prvom redu Saudijskom Arabijom i Katarom, koji šalju oružje pobunjenicima. Tu je i Turska kao jako važan akter, a svaki od njih ima svoje hegemonističke ambicije prema regionu. Naravno, Izrael također, jer ako se Sirija dovoljno destabilizuje, Izrael bi bio u poziciji da zauvek uzme Golansku visoravan, a možda i proširi tu teritoriju, rekao je Assange. Stavovi Rusije i Sjedinjenih Američkih Država po pitanju Sirije se ponegde donekle preklapaju, a ponegde drastično razdvajaju. Obe zemlje tvrde da smatraju Islamsku državu velikom pretnjom koju treba neutralisati i obe se slažu da je političko rješenje sukoba u Siriji najbolji prvi korak. Ali Sjedinjene Američke Države žele odlazak Asada. Rusija kaže da ne uslovljava njegov ostanak, ali da sirijski narod mora da izabere. Drugim rečima, Rusija ipak preferira njegov ostanak. Nadalje, Sjedinjene Američke Države smatraju da imaju svog aktera na terenu, u samom ratu, takozvane umerene pobunjenike, a to su iz perspektive Sjedinjenih Američkih Država gotovo svi oni koji se ne nazivaju Islamska država ili Al-Nusra front, ali među umerenima je malo toga umereno. One možda imaju drugačije teritorijalne, ekonomske i političke ambicije, ali ideološki su često veoma slični pomenutim terorističkim organizacijama. Pobunjenici su, naravno, velikom većinom suniti, a Sjedinjene Američke Države su saveznik velikih sunitskih regionalnih sila, Turske, Saudijske Arabije, Katara.
Sirijske vlasti pak svu oružanu opoziciju smatraju teroristima po sličnom ključu kao što i Porošenko sve pobunjenike na istoku Ukrajine smatra teroristima. Dakle, tu nema ničeg čudnog i Sjedinjene Američke Države se čude bez veze. Jedina razlika je u tome da kompletna sirijska opozicija zaista naginje teroristima, jer dolaze iz iste religijske fundamentalističke osnove. Prema medijskim izjavama Ruslana Puhova, prvog čoveka Centra za analizu strategije i tehnologija koji savjetuje Ministarstvo odbrane, Rusija najverovatnije neće rizikovati direktno učešće u sukobu, čak i ako su brza izvoz oružja Asadu. Prevoz municije, oružja i goriva Siriji povećali su se od avgusta ove godine. Zanimljivo je da je Bugarska zabranila ruskim avionima prelet preko svog vazdušnog prostora zbog sumnje da ne nose humanitarnu pomoć Siriji, te time zabranila glavni vazdušni prilaz toj zemlji. Sada Washington isto traži od Grčke. Ako bi Rusija ušla kao novi vojni akter u sirijski rat, ko bi joj bio meta? Samo Islamska država ili i prozapadni pobunjenici? U svrhu što manjeg rasplamsavanja ovog rata, idealno bi bilo da joj meta bude samo Islamska država, jer ako Rusija pokuša da uđe u rat kao pojačanje sirijskoj vojsci, onda će to učiniti i druga strana, a to nas pak dovodi do situacije u kojoj ne bi bilo teško kroz neko vreme zamisliti američke i ruske vojnike kako se sukobljavaju na sirijskom tlu. Ne treba posebno ni naglašavati da bi to bilo veoma loše po stabilnost planete. Ali Rusija u nekom većem kapacitetu i ne mora da krene u sukob s pobunjenicima. Dovoljno je da ruski vojnici prisutni na terenu i da samim time blokiraju put napred. A kada govorimo o putu napred, on se pobunjenicima u posljednje vreme itekako otvara. Naime, sirijska vojska je nedavno izgubila i posljednju vojnu bazu na prostoru važne severozapadne provincije Idlib, koja se graniči s Turskom. Hoće li Rusija tek tako pustiti da ovi militanti dođu do Latakije ili do njihove jedine vojne baze na Bliskom istoku Tartusa? Naravno da neće. Zato, ukoliko su se Rusi sada počeli pojavljivati, onda to znači da su došli da naprave preokret ili da spreče kolaps. Sjetimo se još jednom rata u Ukrajini. Izgledalo je kao da bi pobuna na istoku mogla pokleknuti kada su pali gradovi Slavjanski i Kramatorsk, ali onda odjednom pobunjenici postaju znatno jači i odjednom barataju s vrlo snažnim oružjima. Kako? Sve je više manje jasno. Rusija je sprečila kolaps dajući im podršku. Otkako se pročulo da bi Rusija mogla ući vojnu u Siriju, čuju se neke značajne i zanimljive izjave. Nekoliko europskih zvaničnika javno je izrazilo podršku ruskom viđenju situacije u Siriji, odnosno stavu da bi sirijsku vlast i vojsku trebalo gledati kao partnera u ovom ratu, kao aktera koji može doprineti borbi protiv Islamske države, jer niko nema toliko iskustva u ratovanju protiv ovih terorista kao sirijska vojska. Tako je finski predsjednik Sauli Niinisto ocenio da je ruski pristup rješavanju te krize bio ispravan, te da je šteta što Zapad nije želeo da čuje. Rekao je da je Rusija bila spremna da sarađuje sa Zapadom oko Sirije, ali da su Sjedinjene Američke Države i Britanija bile zainteresovane samo za rušenje Asada. Ranije su postojali nagoveštaji da bi Rusija i Sjedinjene Američke Države mogle pronaći zajedničko rješenje za sirijsku krizu. Verujem da bi to bila dobra stvar, poručuje finski predsjednik. Ipak, mnogi zapadni zvaničnici drugačije misle. Nemački ministar spoljnih poslova upozorio Rusiju da ne pokreće vojnu intervenciju u Siriji. Francuska također ističe da bi veći ruski angažman otežao postizanje političkog rješenja. Ipak, sve veći broj europskih zemalja počinje da okreće leđa američkoj isključivosti, koja nalaže da nipošto, nikako, nikada ne sme biti završen sirijski rat dok Asad postoji na vlasti. Sada, kada stotine hiljada izbjeglica ulaze u Europu, možda i Europa počne malo drugačije da razmišlja. Naravno, ako je trebalo čekati da dođe do toga da bi se desile sitne političke promjene, onda je to zaista ekstremno tragično. Ali baš te sitne političke promjene koje, da su donete pre 2 ili 3 godine, mogle su spasiti stotine hiljada života. Sada se polako donose.
Pa je tako britanski ministar spoljnih poslova Philip Hammond izjavio da bi Britanija mogla prihvatiti sirijskog predsjednika Bašara al-Asada da ostane na vlasti tokom prelaznog perioda, ukoliko bi to rešilo sukob u Siriji. Ali, zar je na to trebalo čekati 3 duge krvave godine? Jer isti predlog je iznet za vreme sastanka u Ženevi u leto 2012. Tada je tadašnja američka državna sekretarka Hillary Clinton strogo odbacivala takvu ideju, ali to je od početka bila jedina prava ideja za zaustavljanje rata. Da je taj potez povučen tada, Islamske države danas možda ne bi ni bilo, jer ne bi postojali uslovi za njen nastanak. 100.000 ljudi bi bili živi, a Evropa se ne bi urušavala pred izbegličkim tsunamijem. Konkretni vojni ulazak Rusije u Siriju, ako se desi ili ako se već dešava, potez je koji Rusija sigurno nije donela olako, naročito ne u ovom trenutku kada joj geopolitika već zadaje ozbiljne izazove. Na početku krize u Siriji zapadni posmatrači uobičajeno su pogrešno tumačili da je Putinova podrška očuvanje ruskih interesa u Siriji, koji se sastoje od omanje vojne pomorske baze u Tartusu i za Rusiju skromne prodaje oružja. Takvi interesi su u realnim oblicima međunarodnih političkih odnosa marginalni. Umjesto toga, Putin vidi Siriju kao kamen međaš ruske geostrategije na Bliskom istoku. I dok su Katar, Saudijska Arabija i Turska preuzeli kampanju protiv Asada, Rusija vidi da se tu događa jedan geostrateški sukob u koji nisu uključene samo regionalne sile, već i Sjedinjene Američke Države. Rusija se osjećala prevarenom kada je dozvolila navodnu humanitarnu pomoć Libiji 2011. na temelju koje je NATO srušio Gadafija i veruje da Amerika ima isti cilj u Siriji. Poniženje iz Libije je ostalo kao gorak ukus u ustima i Putin je odlučan da ne dopusti opet takvo menjanje režima koje vodi u haos. Sjedinjene Američke Države očigledno smatraju da se iza maske borbe protiv Islamske države najlakše može srušiti Asadov režim. Moskva je tu igru pročitala i ne želi da joj se ponovi libijska prevara. Šta u stvari Moskva traži u Siriji? Moguće aktiviranje vojnog prisustva Rusije u Siriji stručnjaci dovode u vezu pre svega sa potrebom da se pomogne sirijskom predsjedniku Bašaru Asadu. Moskva je pre nešto više od 4 godine zauzela politički kurs koga se dosledno pridržava, a on je usmeren na pružanje podrške legitimnim vlastima u Siriji na čelu sa Bašarom Asadom. U kontekstu politike Sjedinjenih Američkih Država vezane za pripremu grupa sirijske opozicije kao i podrške koju Turska i Saudijska Arabija pružaju opozicionarima, među kojima ima ekstremističkih grupa, a također s obzirom na Asadove izjave da regularne snage imaju poteškoća sa kadrovima i naoružanjem, informacije o jačanju ruskog vojnog kontingenta u Siriji zvuče logično. Ako Moskva dejstvuje na taj način, ona time učvršćuje imidž pouzdanog partnera koji ne menja svoje stavove, što je važno za ovaj region. Pojedini stručnjaci međutim smatraju da potezi Rusije prema Siriji uopšte nisu usmereni na podršku režimu ruskog partnera Asada, nego imaju za cilj da pokažu Rusiju u najboljem mogućem svetlu pred Iranom i da preuzmu na sebe ulogu zemlje koja iritira Ameriku. Podsjećamo da je Iran najvažniji saveznik aktualnih sirijskih vlasti u regionu, a iranske trupe su već u više navrata primećene u borbi na strani Asadove armije. Pružanje podrške Asadu nije jedini cilj Rusije u Siriji, smatra Mark Galeotti, profesor Centra za globalne probleme na Njujorškom univerzitetu. Sadašnji potezi Rusije odražavaju veću uznemirenost zbog stvarne opasnosti koju predstavlja organizacija Islamska država, jer ona počinje sve više da prodire na Severni Kavkaz, ali i zbog toga što se Rusija nada da će pokretanjem zajedničke koalicije protiv Islamske države izaći iz sadašnjeg diplomatskog ćorsokaka u odnosima sa Zapadom. Stručnjaci ističu da se odavno razgovara o potrebi organizovanja velike koalicije radi sprovođenja kopnene operacije. Najvažnija komponenta ruske inicijative je učešće Damaska u antiterorističkoj koaliciji, budući da je on jedan od malobrojnih aktera u regionu koji su zaista zainteresovani za pobedu nad Islamskom državom i već nekoliko godina se uspešno bori protiv njenih pripadnika. Naš predlog se sastoji u tome da ujedinimo snage svih stranih aktera, svih suseda Sirije, svih predstavnika opozicione koalicije, svih koji imaju veze sa ovom situacijom, objašnjava suštinu ruske inicijative portparolka Ministarstva spoljnih poslova Ruske federacije Marija Zaharova.
Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija je između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašaluk? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. Drugi kosovski boj i Kosmetska legenda, najčitanije ratne knjige koje su ušle u legendu koja se čita i prepričava. Jedinstvene i neponovljive knjige u kojima su opisane stotine teških borbi koji su pripadnici srpske vojske i policije vodili na Kosovu i Metohiji 1998. i 1999. godine protiv šiptarskih terorista, mudžahedina i stranih plaćenika tokom agresije NATO-a i kopnene agresije iz Albanije. Rat za Kosovo. Jedinstvena knjiga nad knjigama o Kosovu i Metohiji. U ovoj knjizi su sve činjenice i dokumenta potrebni da saznate istinu o završnom 20-godišnjem ratu za Kosovu i Metohiju. U dokumentarnom filmu Pakao Košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule Košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnijeg agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snaga i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine. Možete poručiti na telefone 011 311 8290 i 011 311 8291. A ako se snage ne ujedine, onda je opasnost od direktnog sukoba ruske i američke vojske na sirijskom tlu realna, jer američki napadi na Asadovu armiju, koju podržavaju ruski vojni stručnjaci, se već događaju. Washington Post je nedavno objavio da CIA i američka družena komanda za specijalne operacije već duže napadaju Asadovu armiju pomoću naoružanih dronova. Početkom septembra 2015. bombardovane su snage sirijske armije kod Karnasa u predgrađu grada Hame. Damask smatra da su to uradili američki dronovi. I dok Sjedinjene Američke Države umjesto po teroristima sve češće udaraju po sirijskoj armiji koja se najviše bori protiv džihadista, Islamska država napreduje. U tekstu pod naslovom Islamska država pobeđuje Bruce Hoffman, direktor Centra za bezbednosne studije Univerziteta Georgetown i stručni savjetnik Centra za borbu protiv terorizma na Američkoj vojnoj akademiji, navodi da je vreme da priznamo da je naš odgovor na takozvanu Islamsku državu bio užasan promašaj. Hoffman, koji je bio član komisije koja je radila na izveštaju o napadima na kule bliznakinje u Njujorku 11. septembra 2001. podsjeća da je prošlo 15 meseci od kako su borci Islamske države zauzeli pola Iraka i proglasili kalifat i ističe da se od tada njihov uticaj samo povećao. Islamskoj državi, grupi koja je nekada bila deo iste organizacije odgovorne za napade 11. septembra, svakodnevno se pridružuju novi džihadisti iz oko 50 zemalja širom sveta. Hoffman ukazuje da ne treba odbaciti Islamsku državu kao lokalni fenomen koji se zadržava samo na teritoriji Bliskog istoka. Ta organizacija sada ima bazu u najmanje 6 zemalja i pokriva oblast od zapada i severa Afrike do Arapskog poluostrva, kao i do Sinaja, Južna Azija i Kavkaza. Samo u posljednjih godinu dana Islamska država je inspirisala napade u Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji, Kanadi, Francuskoj i Belgiji, podsjetio je Hoffman. Suočavajući se sa geografski sve širom i demografski sve različitijom pretnjom, jasno je da je naša trenutna strategija promašena, naveo je Hoffman. On je dodao da je to pokazala i anketa sprovedena na proleće među učesnicima konferencije na Američkoj vojnoj akademiji, među kojima su bili najviši vojni zvaničnici, visoki predstavnici vlada, naučnici, humanitarci i novinari. Čak 97% njih složilo se da Sjedinjene Američke Države gube u ratu protiv Islamske države.
Hoffman je upozorio da pretnju kakvu predstavlja Islamska država svet još nije video i da su veličina, naoružanje boraca Islamske države u kombinaciji sa njihovom sposobnošću da osvoje i zadrže teritoriju verovatno jedinstveni u analima terorizma. Prema njegovim rečima, ratu protiv terorizma je hitno potrebna nova strategija koja mora da počne priznanjem da je Islamska država ozbiljna pretnja koja neće nestati sve dok džihadisti ne budu vojno poraženi. Pouzdan zaključak koji se iz predočene analize može izvesti je da je Sirija trenutno epicentar velike geopolitičke borbe i koliko god najuticajniji akteri govorili o rešavanju te krize, prvenstveni cilj im je zapravo pre svega geopolitička pobeda, a dok se donede sirijski narod Zato se odnosima NATO i Rusije pridaje prvorazredan značaj. U posljednje vreme zvanično je na delu resetovanje odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, što se automatski prenosi na odnos Alijanse i Moskve. Napuštanje hladnoratovskog sučeljavanja i početak nove ere u saradnji i strateškom partnerstvu trebalo je da bude ozvaničeno na samitu Alijanse u Lisabonu. U novom strateškom konceptu koji je na tom samitu usvojen kaže se da je saradnja NATO-a i Rusije od strateškog značaja jer doprinosi stvaranju zajedničkog prostora mira, stabilnosti i bezbednosti. Najznačajnija novina u tom dokumentu je odredba da NATO ne predstavlja opasnost za Rusiju, te da Alijansa želi da vidi pravo strateško partnerstvo između NATO-a i Rusije i da u skladu sa tim očekuje uzajamnost od strane Rusije. Te formulacije su naišle na veoma pozitivan odjek u Rusiji. Zvaničnici Alijanse i Rusije su posle samita NATO u Lisabonu i samita NATO-Rusija davali optimističke izjave. Nemačka kancelarka Angela Merkel je rekla da su bivši protivnici Rusije i NATO načinili istorijski korak. Hladni rat je zaista završen, hrabro je poručila Angela Merkel i dodala: mislim da će saradnja s Rusijom biti prekretnica. Bivši vojni protivnik danas je postao partner. To je promjena u saradnji koja se može nazvati istorijskom. Da li je zaista hladni rat između NATO i Rusije završen ili je samo potisnut u drugi plan, preteći da u jednom trenutku eksplodira svom silinom i teško ugrozi mir i prosperitet međunarodne zajednice? NATO je na samitu u Lisabonu zvanično pozvao Rusiju na partnerstvo i saradnju u stvaranju teritorijalnog sistema protivraketne odbrane za evroatlantski region i u borbi protiv zajedničkih problema bezbednosti, poput terorizma i ekstremizma, piraterije, šverca droge. Posebno je na sva usta hvaljena činjenica da je NATO prvi put u svojoj 60-godišnjoj istoriji u novom strateškom konceptu istakao da Rusija nije neprijatelj, odnosno da Alijansa ne predstavlja opasnost za Rusiju. Angela Merkel je upozorila da Rusiji i Alijansi prestoji dug put pre nego što ostvare značajan napredak u obezbeđivanju zajedničke bezbednosti. Učesnici Saveta Rusija-NATO su zaključili da je period zahlađenja i uzajamnih primedbi u odnosima Severnoatlantske alijanse i Moskve prevaziđen, te da počinje nova etapa punopravne saradnje. Rusija je prihvatila pruženu ruku saradnje, ali samo na bazi ravnopravnosti, posebno na planu izgradnje protivraketne odbrane. Ruski predsjednik Medvedev je predložio Alijansi da zajedno s Rusijom brani evroatlantski prostor, slikovito rečeno rame uz rame, kao partneri koji imaju potpuno međusobno poverenje. Najteže iskušenje u odnosima NATO i Rusije će predstavljati pitanje protivraketne odbrane, koje će biti ključni kriterijum za ocenu da li su bivši vojni protivnici uspjeli da prevaziđu hladnoratovsku sučeljenost i postanu strateški partneri. Protivraketna odbrana će u narednom periodu biti pitanje svih pitanja u odnosima NATO i Rusije, odnosno Vašingtona i Moskve, i presudno će uticati na bezbednost celog čovečanstva. Od toga da li ćemo uspjeti da se dogovorimo o protivraketnoj odbrani zavisit će perspektiva saradnje Rusije i NATO-a, poručuje Dmitrij Rogozin. Kakva je situacija na tom planu? Evropska protivraketna odbrana, koju nameravaju da izgrade Sjedinjene Američke Države i NATO, godinama je kamen spoticanja Moskve i Vašingtona. Američki protivraketni štit u Evropi predviđa instaliranje mobilnih elemenata sistema protivraketne odbrane nove generacije na velikom prostoru, od Poljske preko Češke i Rumunije do Turske, kao i na američkim ratnim brodovima u Sredozemnom moru, odnosno pod čitavom zapadnom i jugozapadnom parametru ruskih granica.
Međutim, Sjedinjene Američke Države ne planiraju da postave antirakete lovce samo u Poljskoj i Rumuniji, već i na Arktiku i na Dalekom istoku, kako bi, po mišljenju ruskih generala, oslabile odbrambeni potencijal Rusije. Na samitu u Lisabonu krajem 2010. godine predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev je NATO-u predložio da se stvori zajednički sistem protivraketne odbrane sa dve različite zone odgovornosti. Alijansa je taj predlog odbila. Dok su razgovori u toku, Vašington je potpisao ugovore o postavljanju elemenata protivraketne odbrane s Rumunijom i Turskom. Moguće je i postavljanje radiolokacione stanice u Gruziji. Sledeće na redu je dolazak američkih ratnih brodova sa raketima presretačima u Španiju. Konačno, Vašington je rekao da će protivraketna odbrana biti stvorena sa Rusijom ili bez nje. Moskva je ove izjave uzela u obzir i najavila simetričan vojno-tehnički odgovor. Administracija Baracka Obame je u septembru odlučila da odustane od svog prvobitnog plana raketnog štita, kojim je predviđeno postavljanje elemenata sistema protivraketne odbrane u Češkoj i Poljskoj. Vašington planira da program do 2015. ograniči na postavljanje raketa presretača na brodovima. Posle ovog datuma ipak bi trebalo da se baze protivraketne odbrane pojave u zemljama Istočne Evrope. Planirani radar u Češkoj u stanju je da drži pod kontrolom ruske strateške snage u evropskom delu zemlje. Amerikanci su na severoistočnoj granici Poljske postavili protivraketni sistem Patriot, što je uz radare antiraketnog sistema u Moskvi doživljeno kao pretnja ruskoj bezbednosti. Istupanje Sjedinjenih Američkih Država iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i razvoj sopstvenog sistema protivraketne odbrane od strane Vašingtona narušio je strateški paritet i stabilnost u svetu, smatra Sergej Lavrov, šef ruske diplomatije, i ocenjuje da će, ako Sjedinjene Američke Države ispune svoje planove na stvaranju protivraketnog štita, do 2018. ili 2020. godine štit postati ozbiljna pretnja za strateške nuklearne snage Rusije. Većina stručnjaka smatra da će odnosi Moskve i Brisela zavisiti prevashodno od toga kakav će biti postignut dogovor između NATO i Rusije oko protivraketne odbrane. NATO je zvanično pozvao Rusiju da učestvuje u projektu stvaranja protivraketne odbrane u Evropi. Rusija je spremna da sarađuje u toj oblasti, ali ne želi da učestvuje u sistemu protivraketne odbrane NATO-a. Moskva želi stvaranje sistema protivraketne odbrane od Vankuvera do Vladivostoka, što je malo verovatno. Suzdržanost Moskve proizilazi iz činjenice da Sjedinjene Američke Države planiraju da stvore ne sistem evropske, već sistem protivraketne odbrane NATO-a, pri čemu saradnju s Rusijom vide samo u pogledu korišćenja njenih radiolokacionih stanica. Ruski predsjednik Medvedev je u ekspozeu u Federalnom saboru posljednjeg dana novembra 2010. godine rekao da je na samitu NATO-a u Lisabonu izneo inicijativu da se formira moguća arhitektura evropske protivraketne odbrane koja spaja interese Rusije i zemalja NATO-a i istovremeno osigurava zaštitu svih zemalja Evrope od raketnih napada. Uz ocenu da je to nesumnjivo pozitivan razvoj, Medvedev je upozorio da nas u narednoj deceniji očekuje sledeća alternativa. Ili ćemo postići saglasnost o protivraketnoj odbrani i stvoriti punopravni zajednički mehanizam saradnje, ili će započeti novi talas trke u naoružavanju. Medvedev je još na samitu u Lisabonu jasno stavio do znanja da učešće Rusije u izgradnji evropske protivraketne odbrane može samo da bude partnersko i nikako drugačije. Ili će Moskva ravnopravno snositi odgovornost za bezbednost, deliti informacije i donositi odluke o ovim ili onim problemima, ili uopšte neće učestvovati u tom procesu. Ali onda će Rusija biti primorana da se brani, naglasio je ruski predsjednik. U poslanici Federalnom saboru Medvedev je poručio NATO-u da će u slučaju da se ne postigne sporazum o protivraketnoj odbrani, Rusija morati da donosi odluke o novom udarnom oružju, što bi otvorilo novu, izuzetno opasnu trku u nuklearnom naoružavanju. Naravno da u toj trci neće biti pobednika i Moskva ne želi da se događaji razvijaju po takvom scenariju. Moskva se zalaže za takav sistem bezbednosti koji će zaštititi od potencijalnih napada sa strane, ali i svesti na nemoguće napad od strane partnera. Zato je Moskva predložila stvaranje protivraketne odbrane po sektorima,
Odnosno, svaki učesnik dogovora će biti odgovoran za svoju zonu bezbednosti i imati svoju protivraketnu odbranu, a ti sistemi će biti u kooperaciji preko centara upravljanja, pojasnjuje rusku poziciju Medvedev. O tome je oštrim tonom početkom decembra 2010. govorio i ruski premijer Vladimir Putin. Ako na naše predloge dobijemo samo negativne odgovore i šta više, ako se pored naših granica pojavi dodatna opasnost u obliku nove varijante trećeg pozicionog rejona, Rusija će jednostavno biti dužna da se zaštiti na razne načine, postavljanjem novih udarnih kompleksa protiv novih pretnji koje će se stvarati pored naših granica. To nije naš izbor, mi to ne želimo, rekao je Putin. Premijer se nadovezao i na inicijativu predsjednika država o zajedničkom radu na opštem problemu bezbednosti. Rusija bi mogla da se dogovori sa NATO o razmeni informacija, o zajedničkom sistemu upravljanja. Postoji samo jedan uslov. Partneri moraju uzeti u obzir interese Rusije, inače će taj proces biti nemoguć. Kao konkretan primer, Putin je naveo nameru Sjedinjenih Američkih Država da postavi pored ruskih granica sistem radara i protivraketa, odnosno protivraketnu odbranu. Mi ne usmeravamo rakete ka vašoj teritoriji, a vi planirate da postavite rakete pored naše teritorije, pored naših granica. Kažete nam da ćete to učiniti da bi se zaštitili od, recimo, iranske nuklearne pretnje, ali takve pretnje sada nema. A ako sistem radara i protivraketa bude postavljen pored naših granica, čak 2015. godine, one će raditi protiv našeg nuklearnog potencijala. I to nas naravno zabrinjava i mi smo dužni da preduzmemo konkretne mere, poručio je Putin. Glavni problem sada jeste u tome da umjesto zainteresovanog dijaloga dve jednake strane, Zapad može da pokuša da stavi Rusiju pred svršen čin. Pojasnio je suštinu neslaganja oko izgradnje protivraketne odbrane stalni predstavnik Moskve u NATO-u Dmitrij Rogozin. Protivraketna odbrana u Evropi može da postoji ili ako Rusija u njoj učestvuje ili ako je usmerena protiv Rusije. Trećeg nema. Ako mi saznamo da se podiže vojna infrastruktura protivraketne odbrane na severozapadu ruskih granica, da ne govorimo o Arktiku, sektoru strateških snaga Rusije, mi ćemo morati da razvijamo ofanzivne snage kao protivtežu bilo koje protivraketne odbrane. Zajednička protivraketna odbrana je više ideološko pitanje, a ne problem bezbednosti, ubeđen je Rogozin koji kaže: ranije je zemlje NATO-a ujedinjavala parola "idu Rusi", sada žele da je zamene novom "lete rakete". NATO, u kome o protivraketnoj odbrani odlučuju Sjedinjene Američke Države, a ne Evropljani, međutim, bez entuzijazma gleda na rusku ideju formiranja zajedničke evropske protivraketne odbrane. Problem je u tome što Sjedinjene Američke Države žele da jednim udarcem ubiju dve muve, smatra zamenik direktora Instituta za izučavanje Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, predsjednik Fonda podrške vojnim reformama Pavel Zolotaryov. Sistem protivraketne odbrane koji stvaraju Sjedinjene Američke Države može da ima dva cilja. Onaj koji je zvanično deklarisan, odbijanje potencijalne pretnje od strane Irana i Severne Koreje, i drugi, prednost u beskontaktnim ratovima budućnosti. Ta dva cilja su nespojiva. Prvi traži saradnju sa Moskvom. Trajektorija raketnog udara Irana na Sjedinjene Američke Države prolazi preko teritorije Rusije i bez zajedničkog sistema protivraketne odbrane nemoguće je zaustaviti te rakete. Ali za drugi cilj nemoguće je saradnja sa Rusijom. Onda će taj sistem za beskontaktni rat biti usmeren protiv Rusije i drugih zemalja istoka, što produbljuje jaz između Rusije i NATO-a i traži da se preduzmu adekvatne mere. Zapad mora da odluči šta zaista želi, da garantuje budućim generacijama sveta mir ili da nastavi suprotstavljanje. Rusija je svoj izbor već učinila, kaže Zolotaryov. Problem je kulminirao kada su Sjedinjene Američke Države odbile da daju pismene, odnosno pravne garancije da protivraketna odbrana neće biti uperena protiv Rusije. Moskva je zato krajem novembra 2011. godine najavila vojne protivmere. Između ostalog, radi se o uvođenju u borbeni sastav radiolokacione stanice sistema za obaveštavanje o raketnom napadu u Kaliningradu i opremanju novih ruskih strateških balističkih raketa perspektivnim kompleksima za prevladavanje protivraketne odbrane i novim vrlo efikasnim borbenim blokovima. Raketni kompleksi Iskander biće instalirani u Kaliningradskoj oblasti, ali možda i u Krasnodarskom kraju, kao i u Belorusiji.
trupe za vazdušno-kosmičku odbranu koje će se pojaviti do kraja 2011. godine potpuno će obezbediti Rusiju od pogodaka zalutalih raketa. Operativno-taktički raketni kompleks Iskander pogađa ciljeve udaljene 280 do 500 km, ali već postoje rakete koje mogu preći do 2000 km. Mogu da nose kako obično, tako i nuklearno naoružanje. Iskander sa područja Lenjingradske oblasti mogao bi da uništava objekte u baltičkim zemljama i u istočnoj Poljskoj, sa područja Belorusije u centralnoj Poljskoj, a sa područja Kaliningradske oblasti u Nemačkoj. Oblast Kaliningrada u kojoj će biti raspoređen raketni kompleks Iskander je najpogodnija za ruske vojne kontramere Americi u ovom delu Evrope. Ta oblast je ruska enklava s najvećom koncentracijom najmodernijeg ruskog oružja, a nalazi se između Litvanije i Poljske. Tu oblast je Staljin 1945. godine priključio Rusiji. Kaliningrad, međutim, nema direktnu kopnenu vezu sa matičnom teritorijom. U toj oblasti je Baltijsk, koji je glavna ratna luka ruske baltičke flote i najzapadniji ruski vojni garnizon. Postavljanje Iskandera samo je jedna od mera za delovanje protiv američkog sistema protivraketne odbrane na granici sa Ruskom federacijom, čije je Ministarstvo odbrane najavilo da će se aktivirati grupacije snaga flote, obustaviti likvidacija jedne od divizija raketnih trupa strateške namene, povećavati grupacije frontovske i avijacije dalekog delovanja. Planirani kompleks mera mogao bi da eliminiše pretnju koju u Rusiji stvara američki sistem protivraketne odbrane, tako što će omogućiti presretanje bilo kojih ciljeva, čak i na hiperzvučnim brzinama i u vazduhu i u kosmosu. Reču, ukoliko se ne postigne obostrano prihvatljiv model saradnje, protivraketna odbrana će postati glavna tačka sukoba NATO-a i Rusije, obnoviti trku na oružavanju, oživeti hladnoratovski duh. I umesto strateškog partnerstva, alijanse i Rusije, međunarodnu zajednicu suočiti sa obnovom strateškog neprijateljstva dve nuklearne supersile. To bi bio najveći izazov i najveća pretnja svetskom miru u 21. veku. U isto vreme, kada je Moskva najavila vojne protivmere američkom raketnom štitu u Evropi, Vašington je krajem novembra 2011. godine odustao od svojih obaveza prema Rusiji po sporazumu o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi. Amerikanci su, za razliku od jednostranog izlaska iz sporazuma o protivraketnoj odbrani, ovoga puta našli kakav takav povod. Prebacili su krivicu na Rusiju, koja je od 2007. godine obustavila izvršenje svojih obaveza iz pomenutog sporazuma. Na izgled, to je odgovarajući i izbalansiran korak Vašingtona, bar je javnosti tako prikazano. Realnost je, međutim, i tu drugačija. Sporazum o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi predviđa ograničavanje 5 kategorija običnog naoružanja i tehnike, kao i razmenu informacije i inspekciju. Iako se, naravno, ne može govoriti o izbalansiranosti vojnih potencijala strana potpisnica sporazuma, višekratna nadmoć NATO-a u odnosu na Rusiju, o kojoj je s ponosom govorio švedski ministar inostranih poslova Carl Bildt, neće biti samo očuvana, već će i jačati zbog toga što će se u Evropi pojaviti elementi sistema protivraketne odbrane, koja je, kako smatraju ruski stratezi, usmerena protiv Rusije. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija je između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašaluk? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije.
U dokumentarnom filmu Pakao Košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule Košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnih agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snage i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine možete poručiti na telefone 011 311 8290 i 011 311 8291. Moskva je 2007. godine donela odluku o stavljanju van snage pomenutog sporazuma, ali ne zato što nije želela da ga poštuje, već zato što su se suštinski promenile okolnosti koje su bile kada je sporazum dogovaran. Naime, prijem novih članova u NATO, do kojeg je došlo uprkos čvrstim obećanjima Zapada da se alijansa neće pomeriti ni za metar na istok prema ruskim granicama, naglo je promenio odnos snaga u Evropi na štetu Moskve, koja je želela da izlaskom iz sporazuma o konvencionalnim vojnim snagama ponovo uspostavi paritet između NATO i Rusije. Taj problem je trebao da reši adaptirani sporazum iz 1999. godine, koji ne dozvoljava pomeranje vojske i infrastrukture NATO na istok. Taj sporazum je međutim postojao samo na papiru, jer je niz zemalja NATO-a odbio da mu se pridruži, počevši od 3 pribaltičke republike, pa sve do Albanije, Slovenije i Hrvatske. I nisu ga sve potpisnice ratifikovale. Tako da je razlog za izlazak Moskve iz tog sporazuma, kako smatraju ruski zvaničnici, sasvim osnovan. Osim toga, posle ruskog istupanja 2007. godine došlo je do nekih kvalitativnih promena i rasporeda snaga na kontinentu. Sjedinjene Američke Države rešavaju da postave elemente protivraketne odbrane oko Rusije. Planiraju da postave antirakete lovce ne samo u Poljskoj i Rumuniji, već i na Arktiku i na Dalekom istoku, kako bi oslabile odbrambeni potencijal Rusije, zvanično partnera u bezbednosti, de facto potencijalnog protivnika. Objektivno, smatra bivši nemački kancelar Helmut Schmidt, ova promena je u korist Amerike i na štetu svih ostalih. Nesporan je zaključak da neodustajanje Amerike i NATO-a od izgradnje protivraketne odbrane u Evropi, ruske vojne kontramere, te izlazak Amerike iz sporazuma o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi vraća takozvani proces resetovanja rusko-američkih i odnosa Rusije i NATO-a korak unazad. Očigledno je da je veoma težak put i dalek cilj do prerastanja dva bivša vojna protivnika iz faze strateškog neprijateljstva u strateško partnerstvo. Na tom krajnje neizvesnom putu je mnogo ozbiljnih prepreka. Jedna od njih je, po mišljenju ruskih stručnjaka, što su kompleksi hladnog rata u NATO-u, koji je stvoren protiv Sovjetskog saveza, još uvek veliki problem za alijansu. Bivši šef glavnog štaba raketnih snaga strateške namene Ruske federacije, Viktor Jesin, ocenjuje da NATO sve do sada nije uspeo da se opredeli kako da gradi odnose s Rusijom. Ona je alijansi potrebna kao saveznik i partner, jer je bez Rusije delatnost alijanse neefikasna. Međutim, Zapad nikako ne može, kaže Jesin, da se uključi u ravnopravnu saradnju. Sve je očiglednije da po pitanju saradnje s Rusijom u NATO-u postoje ozbiljne podele. Američka agencija Stratfor identifikovala je 3 grupe NATO članica koje različito vide budući odnos alijanse prema Rusiji. Francuska i Nemačka sa svojim, kako se kaže, južnim saveznicima smatraju da Rusiju treba integrisati u evropski sistem bezbednosti. Velika Britanija sa zemljama bivšeg Beneluksa je sklona da treba sarađivati s Rusijom u pitanjima koja se odnose na veće opasnosti, kao što je međunarodni terorizam. Treću grupu uglavnom čine zemlje bivših sovjetskih satelita koje zastupaju stav da je upravo Rusija glavni protivnik, a te zemlje su baš najodaniji sledbenici Amerike, koja kao nesporni lider NATO-a zvanično propagira saradnju i partnerstvo s Rusijom, a u tajnosti pravi planove za odbranu od navodne ruske agresije i nastavlja da širi alijansu prema ruskim granicama. Ugledni ruski geopolitičar Aleksandar Dugin kaže da je za Zapad, tačnije Sjedinjene Američke Države, i dalje veoma važno da što je moguće više marginalizuju moć Rusije. Rečju, čini se da je ocena nemačke kancelarke Merkel da je hladni rat između Rusije i NATO-a završen preuranjena. Za Srbiju je od velike važnosti da precizno definiše kvalitet odnosa Rusije i NATO-a da bi našla odgovarajući model svoje bezbednosne politike.
Srpski narod je na najteži način iskusio politiku alijanse da jedno govori. Američkih država po pitanju Sirije se ponegde donekle preklapaju, a ponegde drastično razdvajaju. Obe zemlje tvrde da smatraju Islamsku državu velikom pretnjom koju treba neutralisati i obe se slažu da je političko rešenje sukoba u Siriji najbolji prvi korak. Ali Sjedinjene Američke Države žele odlazak Asada. Rusija kaže da ne uslovljava njegov ostanak, ali da sirijski narod mora da izabere. Drugim rečima, Rusija ipak preferira njegov ostanak. Nadalje, Sjedinjene Američke Države smatraju da imaju svog aktera na terenu u samom ratu, takozvane umerene pobunjenike, a to su iz perspektive Sjedinjenih Američkih Država gotovo svi oni koji se ne nazivaju Islamska država ili Al-Nusra front, ali među umerenima je malo toga umereno. Oni možda imaju drugačije teritorijalne, ekonomske i političke ambicije, ali ideološki su često veoma slični pomenutim terorističkim organizacijama. Pobunjenici su, naravno, velikom većinom suniti, a Sjedinjene Američke Države su saveznik velikih sunitskih regionalnih sila, Turske, Saudijske Arabije, Katara. Sirijske vlasti pak svu oružanu opoziciju smatraju teroristima po sličnom ključu kao što i Porošenko sve pobunjenike na istoku Ukrajine smatra teroristima. Dakle, tu nema ničeg čudnog i Sjedinjene Američke Države se čude bez veze. Jedina razlika je u tome da kompletna sirijska opozicija zaista naginje teroristima, jer dolaze iz iste religijske fundamentalističke osnove. Prema medijskim izjavama Ruslana Puhova, prvog čoveka Centra za analizu strategije i tehnologija koji savjetuje Ministarstvo odbrane, Rusija najverovatnije neće rizikovati direktno učešće u sukobu, čak i ako su brza izvoz oružja Asadu. Prevoz municije, oružja i goriva Siriji povećali su se od avgusta ove godine. Zanimljivo je da je Bugarska zabranila ruskim avionima prelet preko svog vazdušnog prostora zbog sumnje da ne nose humanitarnu pomoć Siriji, te time zabranila glavni vazdušni prilaz toj zemlji. Sada Washington isto traži od Grčke. Ako bi Rusija ušla kao novi vojni akter u sirijski rat, ko bi joj bio meta? Samo Islamska država ili i prozapadni pobunjenici? U svrhu što manjeg rasplamsavanja ovog rata, idealno bi bilo da joj meta bude samo Islamska država, jer ako Rusija pokuša da uđe u rat kao pojačanje sirijskoj vojsci, onda će to učiniti i druga strana, a to nas pak dovodi do situacije u kojoj ne bi bilo teško kroz neko vreme zamisliti američke i ruske vojnike kako se sukobljavaju na sirijskom tlu. Ne treba posebno ni naglašavati da bi to bilo veoma loše po stabilnost planete. Ali Rusija u nekom većem kapacitetu i ne mora da krene u sukob s pobunjenicima. Dovoljno je da ruski vojnici prisutni na terenu i da samim time blokiraju put napred. A kada govorimo o putu napred, on se pobunjenicima u posljednje vreme itekako otvara. Naime, sirijska vojska je nedavno izgubila i posljednju vojnu bazu na prostoru važne severozapadne provincije Idlib, koja se graniči s Turskom. Hoće li Rusija tek tako pustiti da ovi militanti dođu do Latakije ili do njihove jedine vojne baze na Bliskom istoku Tartusa? Naravno da neće. Zato, ukoliko su se Rusi sada počeli pojavljivati, onda to znači da su došli da naprave preokret ili da spreče kolaps. Sjetimo se još jednom rata u Ukrajini. Izgledalo je kao da bi pobuna na istoku mogla pokleknuti kada su pali gradovi Slavjanski i Kramatorsk, ali onda odjednom pobunjenici postaju znatno jači i odjednom barataju s vrlo snažnim oružjima. Kako? Sve je više manje jasno. Rusija je sprečila kolaps dajući im podršku. Otkako se pročulo da bi Rusija mogla ući vojnu u Siriju, čuju se neke značajne i zanimljive izjave. Nekoliko europskih zvaničnika javno je izrazilo podršku ruskom viđenju situacije u Siriji, odnosno stavu da bi sirijsku vlast i vojsku trebalo gledati kao partnera u ovom ratu, kao aktera koji može doprineti borbi protiv Islamske države, jer niko nema toliko iskustva u ratovanju protiv ovih terorista kao sirijska vojska. Tako je finski predsjednik Sauli Niinisto ocenio da je ruski pristup rešavanju te krize bio ispravan, te da je šteta što Zapad nije želeo da čuje. Rekao je da je Rusija bila spremna da sarađuje sa Zapadom oko Sirije, ali da su Sjedinjene Američke Države i Britanija bile zainteresovane samo za rušenje Asada.
Ranije su postojali nagoveštaji da bi Rusija i Sjedinjene Američke Države mogle pronaći zajedničko rešenje za sirijsku krizu. Verujem da bi to bila dobra stvar, poručuje finski predsjednik. Ipak, mnogi zapadni zvaničnici drugačije misle. Nemački ministar spoljnih poslova upozorio Rusiju da ne pokreće vojnu intervenciju u Siriji. Francuska također ističe da bi veći ruski angažman otežao postizanje političkog rješenja. Ipak, sve veći broj evropskih zemalja počinje da okreće leđa američkoj isključivosti, koja nalaže da nipošto, nikako, nikada ne sme biti završen sirijski rat dok Asad postoji na vlasti. Sada, kada stotine hiljada izbeglica ulaze u Evropu, možda i Evropa počne malo drugačije da razmišlja. Naravno, ako je trebalo čekati da dođe do toga da bi se desile sitne političke promjene, onda je to zaista ekstremno tragično. Ali baš te sitne političke promjene koje, da su donete pre 2 ili 3 godine, mogle su spasiti stotine hiljada života. Sada se polako donose, pa je tako britanski ministar spoljnih poslova Philip Hammond izjavio da bi Britanija mogla prihvatiti sirijskog predsjednika Bašara al-Asada da ostane na vlasti tokom prelaznog perioda, ukoliko bi to rešilo sukob u Siriji. Ali, zar je na to trebalo čekati 3 duge krvave godine? Jer isti predlog je iznet za vreme sastanka u Ženevi u leto 2012. Tada je tadašnja američka državna sekretarka Hillary Clinton strogo odbacivala takvu ideju, ali to je od početka bila jedina prava ideja za zaustavljanje rata. Da je taj potez povučen tada, Islamske države danas možda ne bi ni bilo, jer ne bi postojali uslovi za njen nastanak. Stotine hiljada ljudi bi bili živi, a Evropa se ne bi urušavala pred izbegličkim tsunamijem. Konkretni vojni ulazak Rusije u Siriju, ako se desi ili ako se već dešava, potez je koji Rusija sigurno nije donela olako, naročito ne u ovom trenutku kada joj geopolitika već zadaje ozbiljne izazove. Na početku krize u Siriji zapadni posmatrači uobičajeno su pogrešno tumačili da je Putinova podrška očuvanje ruskih interesa u Siriji, koji se sastoje od omanje vojne pomorske baze u Tartusu i za Rusiju skromne prodaje oružja. Takvi interesi su u realnim oblicima međunarodnih političkih odnosa marginalni. Umjesto toga, Putin vidi Siriju kao kamen međaš ruske geostrategije na Bliskom istoku. I dok su Katar, Saudijska Arabija i Turska preuzeli kampanju protiv Asada, Rusija vidi da se tu događa jedan geostrateški sukob u koji nisu uključene samo regionalne sile, već i Sjedinjene Američke Države. Rusija se osjećala prevarenom kada je dozvolila navodnu humanitarnu pomoć Libiji 2011. na temelju koje je NATO srušio Gaddafija i veruje da Amerika ima isti cilj u Siriji. Poniženje iz Libije je ostalo kao gorak ukus u ustima i Putin je odlučan da ne dopusti opet takvo menjanje režima koje vodi u haos. Sjedinjene Američke Države očigledno smatraju da se iza maske borbe protiv Islamske države najlakše može srušiti Asadov režim. Moskva je tu igru pročitala i ne želi da joj se ponovi libijska prevara. Šta u stvari Moskva traži u Siriji? Moguće aktiviranje vojnog prisustva Rusije u Siriji stručnjaci dovode u vezu pre svega sa potrebom da se pomogne sirijskom predsjedniku Bašaru Asadu. Moskva je pre nešto više od 4 godine zauzela politički kurs koga se dosledno pridržava, a on je usmeren na pružanje podrške legitimnim vlastima u Siriji na čelu sa Bašarom Asadom. U kontekstu politike Sjedinjenih Američkih Država vezane za pripremu grupa sirijske opozicije kao i podrške koju Turska i Saudijska Arabija pružaju opozicionarima, među kojima ima ekstremističkih grupa, a također s obzirom na Asadove izjave NATO u Lisabonu i samita NATO-Rusija davali optimističke izjave. Nemačka kancelarka Angela Merkel je rekla da su bivši protivnici Rusije i NATO načinili istorijski korak. Hladni rat je zaista završen, hrabro je poručila Angela Merkel i dodala: mislim da će saradnja s Rusijom biti prekretnica. Bivši vojni protivnik danas je postao partner. To je promjena u saradnji koja se može nazvati istorijskom. Da li je zaista hladni rat između NATO i Rusije završen ili je samo potisnut u drugi plan, preteći da u jednom trenutku eksplodira svom silinom i teško ugrozi mir i prosperitet međunarodne zajednice? NATO je na samitu u Lisabonu zvanično pozvao Rusiju na partnerstvo i saradnju u stvaranju teritorijalnog sistema protivraketne odbrane za evroatlantski region i u borbi protiv zajedničkih problema bezbednosti, poput terorizma i ekstremizma, piraterije, šverca droge.
Posebno je na sva usta hvaljena činjenica da je NATO prvi put u svojoj 60-godišnjoj istoriji u novom strateškom konceptu istakao da Rusija nije neprijatelj, odnosno da alijansa ne predstavlja opasnost za Rusiju. Angela Merkel je upozorila da Rusiji i alijansi prestoji dug put pre nego što ostvare značajan napredak u obezbeđivanju zajedničke bezbednosti. Učesnici Saveta Rusija-NATO su zaključili da je period zahlađenja i uzajamnih primedbi u odnosima Severnoatlantske alijanse i Moskve prevaziđen, te da počinje nova etapa punopravne saradnje. Rusija je prihvatila pruženu ruku saradnje, ali samo na bazi ravnopravnosti, posebno na planu izgradnje protivraketne odbrane. Ruski predsjednik Medvedev je predložio alijansi da zajedno s Rusijom brani evroatlantski prostor, slikovito rečeno rame uz rame, kao partneri koji imaju potpuno međusobno poverenje. Najteže iskušenje u odnosima NATO i Rusije će predstavljati pitanje protivraketne odbrane, koje će biti ključni kriterijum za ocenu da li su bivši vojni protivnici uspjeli da prevaziđu hladnoratovsku sučeljenost i postanu strateški partneri. Protivraketna odbrana će u narednom periodu biti pitanje svih pitanja u odnosima NATO i Rusije, odnosno Vašingtona i Moskve, i presudno će uticati na bezbednost celog čovečanstva. Od toga da li ćemo uspjeti da se dogovorimo o protivraketnoj odbrani zavisit će perspektiva saradnje Rusije i NATO-a, poručuje Dmitrij Rogozin. Kakva je situacija na tom planu? Evropska protivraketna odbrana, koju nameravaju da izgrade Sjedinjene Američke Države i NATO, godinama je kamen spoticanja Moskve i Vašingtona. Američki protivraketni štit u Evropi predviđa instaliranje mobilnih elemenata sistema protivraketne odbrane nove generacije na velikom prostoru, od Poljske preko Češke i Rumunije do Turske, kao i na američkim ratnim brodovima u Sredozemnom moru, odnosno pod čitavom zapadnom i jugozapadnom parametru ruskih granica. Međutim, Sjedinjene Američke Države ne planiraju da postave antirakete lovce samo u Poljskoj i Rumuniji, već i na Arktiku i na Dalekom istoku, kako bi, po mišljenju ruskih generala, oslabile odbrambeni potencijal Rusije. Na samitu u Lisabonu krajem 2010. godine predsjednik Rusije Dmitrij Medvedev je NATO-u predložio da se stvori zajednički sistem protivraketne odbrane sa dve različite zone odgovornosti. Alijansa je taj predlog odbila. Dok su razgovori u toku, Vašington je potpisao ugovore o postavljanju elemenata protivraketne odbrane s Rumunijom i Turskom. Moguće je i postavljanje radiolokacione stanice u Gruziji. Sledeće na redu je dolazak američkih ratnih brodova sa raketima presretačima u Španiju. Konačno, Vašington je rekao da će protivraketna odbrana biti stvorena sa Rusijom ili bez nje. Moskva je ove izjave uzela u obzir i najavila simetričan vojno-tehnički odgovor. Administracija Baracka Obame je u septembru odlučila da odustane od svog prvobitnog plana raketnog štita, kojim je predviđeno postavljanje elemenata sistema protivraketne odbrane u Češkoj i Poljskoj. Vašington planira da program do 2015. ograniči na postavljanje raketa presretača na brodovima. Posle ovog datuma ipak bi trebalo da se baze protivraketne odbrane pojave u zemljama Istočne Evrope. Planirani radar u Češkoj u stanju je da drži pod kontrolom ruske strateške snage u evropskom delu zemlje. Amerikanci su na severoistočnoj granici Poljske postavili protivraketni sistem Patriot, što je uz radare antiraketnog sistema u Moskvi doživljeno kao pretnja ruskoj bezbednosti. Istupanje Sjedinjenih Američkih Država iz sporazuma o protivraketnoj odbrani i razvoj sopstvenog sistema protivraketne odbrane od strane Vašingtona narušio je strateški paritet i stabilnost u svetu, smatra Sergej Lavrov, šef ruske diplomatije, i ocenjuje da će, ako Sjedinjene Američke Države ispune svoje planove na stvaranju protivraketnog štita, do 2018. ili 2020. godine štit postati ozbiljna pretnja za strateške nuklearne snage Rusije. Većina stručnjaka smatra da će odnosi Moskve i Brisela zavisiti prevashodno od toga kakav će biti postignut dogovor između NATO i Rusije oko protivraketne odbrane. NATO je zvanično pozvao Rusiju da učestvuje u projektu stvaranja protivraketne odbrane u Evropi. Rusija je spremna da sarađuje u toj oblasti, ali ne želi da učestvuje u sistemu protivraketne odbrane NATO-a.
Moskva želi stvaranje sistema protivraketne odbrane od Vankuvera do Vladivostoka, što je malo verovatno. Suzdržanost Moskve proizilazi iz činjenice da Sjedinjene Američke Države planiraju da stvore ne sistem evropske, već sistem protivraketne odbrane NATO-a, pri čemu saradnju s Rusijom vide samo u pogledu korišćenja njenih radiolokacionih stanica. Ruski predsjednik Medvedev je u ekspozeu u Federalnom saboru posljednjeg dana novembra 2010. godine rekao da je na samitu NATO-a u Lisabonu izneo inicijativu da se formira moguća arhitektura evropske protivraketne odbrane koja spaja interese Rusije i zemalja NATO-a i istovremeno osigurava zaštitu svih zemalja Evrope od raketnih napada. Uz ocenu da je to nesumnjivo pozitivan razvoj, Medvedev je upozorio da nas u narednoj deceniji očekuje sljedeća alternativa. Ili ćemo postići saglasnost o protivraketnoj odbrani i stvoriti punopravni zajednički mehanizam saradnje, ili će započeti novi talas trke u naoružavanju. Medvedev je još na samitu u Lisabonu jasno stavio do znanja da učešće Rusije u izgradnji evropske protivraketne odbrane može samo da bude partnersko i nikako drugačije. Ili će Moskva ravnopravno snositi odgovornost za bezbednost, deliti informacije i donositi odluke o ovim ili onim problemima, ili uopšte neće učestvovati u tom procesu. Ali onda će Rusija biti primorana da se brani, naglasio je ruski predsjednik. U poslanici Federalnom saboru Medvedev je poručio NATO-u da će u slučaju da se ne postigne sporazum o protivraketnoj odbrani, Rusija morati da donosi odluke o novom udarnom oružju, što bi otvorilo novu, izuzetno opasnu trku u nuklearnom naoružavanju. Naravno da u toj trci neće biti pobednika i Moskva ne želi da se događaji razvijaju po takvom scenariju. Moskva se zalaže za takav sistem bezbednosti koji će zaštititi od potencijalnih napada sa strane, ali i svesti na nemoguće napad od strane partnera. Zato je Moskva predložila stvaranje protivraketne odbrane po sektorima, odnosno svaki učesnik dogovora će biti odgovoran za svoju zonu bezbednosti i imati svoju protivraketnu odbranu, a ti sistemi će biti u kooperaciji preko centara upravljanja, pojasnio je rusku poziciju Medvedev. O tome je oštrim tonom početkom decembra 2010. govorio i ruski premijer Vladimir Putin. Ako na naše predloge dobijemo samo negativne odgovore, i šta više, ako se pored naših granica pojavi dodatna opasnost u obliku nove varijante trećeg pozicionog rejona, Rusija će jednostavno biti dužna da se zaštiti na razne načine, postavljanjem novih udarnih kompleksa protiv novih pretnji koje će se stvarati. Da regularne snage imaju poteškoća sa kadrovima i naoružanjem, informacije o jačanju ruskog vojnog kontingenta u Siriji zvuče logično. Ako Moskva dejstvuje na taj način, ona time učvršćuje imidž pouzdanog partnera koji ne menja svoje stavove, što je važno za ovaj region. Pojedini stručnjaci međutim smatraju da potezi Rusije prema Siriji uopšte nisu usmereni na podršku režimu ruskog partnera Asada, nego imaju za cilj da pokažu Rusiju u najboljem mogućem svetlu pred Iranom i da preuzmu na sebe ulogu zemlje koja iritira Ameriku. Podsjećamo da je Iran najvažniji saveznik aktuelnih sirijskih vlasti u regionu, a iranske trupe su već u više navrata primećene u borbi na strani Asadove armije. Pružanje podrške Asadu nije jedini cilj Rusije u Siriji, smatra Mark Galeotti, profesor Centra za globalne probleme na Njujorškom univerzitetu. Sadašnji potezi Rusije odražavaju veću uznemirenost zbog stvarne opasnosti koju predstavlja organizacija Islamska država, jer ona počinje sve više da prodire na Severni Kavkaz, ali i zbog toga što se Rusija nada da će pokretanjem zajedničke koalicije protiv Islamske države izaći iz sadašnjeg diplomatskog ćorsokaka u odnosima sa Zapadom. Stručnjaci ističu da se odavno razgovara o potrebi organizovanja velike koalicije radi sprovođenja kopnene operacije. Najvažnija komponenta ruske inicijative je učešće Damaska u antiterorističkoj koaliciji, budući da je on jedan od malobrojnih aktera u regionu koji su zaista zainteresovani za pobedu nad Islamskom državom i već nekoliko godina se uspešno bori protiv njenih pripadnika. Naš predlog se sastoji u tome da ujedinimo snage svih stranih aktera, svih suseda Sirije, svih predstavnika opozicione koalicije, svih koji imaju veze sa ovom situacijom, objašnjava suštinu ruske inicijative portparolka Ministarstva spoljnih poslova Ruske federacije Marija Zaharova. Nova knjiga Milovana Drecuna,
Srbija je između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati republika? Kako da odoli pritiscima Amerike i Evropske unije? Šta hoće Turska u Srbiji? Sva ta i mnoga druga pitanja staju u jednu presudnu dilemu. Da li će Srbija opstati ili će biti svedena na beogradski pašaluk? Srbija između istoka i zapada nije knjiga o prošlosti, već originalna geopolitička strategija koja nudi rešenje za perspektivnu budućnost Srbije. Drugi kosovski boj i Kosmetska legenda, najčitanije ratne knjige koje su ušle u legendu koja se čita i prepričava. Jedinstvene i neponovljive knjige u kojima su opisane stotine teških borbi koji su pripadnici srpske vojske i policije vodili na Kosovu i Metohiji 1998. i 1999. godine protiv šiptarskih terorista, mudžahedina i stranih plaćenika tokom agresije NATO-a i kopnene agresije iz Albanije. Rat za Kosovo. Jedinstvena knjiga nad knjigama o Kosovu i Metohiji. U ovoj knjizi su sve činjenice i dokumenta potrebni da saznate istinu o završnom 20-godišnjem ratu za Kosovu i Metohiju. U dokumentarnom filmu Pakao Košara o kopnenoj agresiji iz Albanije na području Karaule Košare govore neki od junaka koji su zaustavili višestruko nadmoćnijeg agresora. Novi dokumentarni film Milovana Drecuna, Strela, bitka za Metohiju, o združenoj kopnenoj agresiji albanske vojske, NATO snaga i šiptarskih terorista sa teritorije Albanije na području Paštrika i Karaule Gorožu 1999. godine. Možete poručiti na telefone 011 311 8290 i 011 311 8291. A ako se snage ne ujedine, onda je opasnost od direktnog sukoba ruske i američke vojske na sirijskom tlu realna, jer američki napadi na Asadovu armiju, koju podržavaju ruski vojni stručnjaci, se već događaju. Washington Post je nedavno objavio da CIA i američka državna komanda za specijalne operacije već duže napadaju Asadovu armiju pomoću naoružanih dronova. Početkom septembra 2015. bombardovane su snage sirijske armije kod Karnasa u predgrađu grada Hame. Damask smatra da su to uradili američki dronovi. I dok Sjedinjene Američke Države umjesto po teroristima sve češće udaraju po sirijskoj armiji koja se najviše bori protiv džihadista, Islamska država napreduje. U tekstu pod naslovom Islamska država pobeđuje Bruce Hoffman, direktor Centra za bezbednosne studije Univerziteta Georgetown i stručni savjetnik Centra za borbu protiv terorizma na Američkoj vojnoj akademiji, navodi da je vreme da priznamo da je naš odgovor na takozvanu Islamsku državu bio užasan promašaj. Hoffman, koji je bio član komisije koja je radila na izveštaju o napadima na kule bliznakinje u Njujorku 11. septembra 2001. podsjeća da je prošlo 15 meseci od kako su borci Islamske države zauzeli pola Iraka i proglasili kalifat i ističe da se od tada njihov uticaj samo povećao. Islamskoj državi, grupi koja je nekada bila deo iste organizacije odgovorne za napade 11. septembra, svakodnevno se pridružuju novi džihadisti iz oko 50 zemalja širom sveta. Hoffman ukazuje da ne treba odbaciti Islamsku državu kao lokalni fenomen koji se zadržava samo na teritoriji Bliskog istoka. Ta organizacija sada ima bazu u najmanje 6 zemalja i pokriva oblast od zapada i severa Afrike do Arapskog poluostrva, kao i do Sinaja, Južna Azija i Kavkaza. Samo u posljednjih godinu dana Islamska država je inspirisala napade u Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji, Kanadi, Francuskoj i Belgiji, podsjetio je Hoffman. Suočavajući se sa geografski sve širom i demografski sve različitijom pretnjom, jasno je da je naša trenutna strategija promašena, naveo je Hoffman. On je dodao da je to pokazala i anketa sprovedena na proleće među učesnicima konferencije na Američkoj vojnoj akademiji, među kojima su bili najviši vojni zvaničnici, visoki predstavnici vlada, naučnici, humanitarci i novinari. Čak 97% njih složilo se da Sjedinjene Američke Države gube u ratu protiv Islamske države.
Hoffman je upozorio da pretnju kakvu predstavlja Islamska država svet još nije video i da su veličina, naoružanje boraca Islamske države u kombinaciji sa njihovom sposobnošću da osvoje i zadrže teritoriju verovatno jedinstveni u analima terorizma. Prema njegovim rečima, ratu protiv terorizma je hitno potrebna nova strategija koja mora da počne priznanjem da je Islamska država ozbiljna pretnja koja neće nestati sve dok džihadisti ne budu vojno poraženi. Pouzdan zaključak koji se iz predočene analize može izvesti je da je Sirija trenutno epicentar velike geopolitičke borbe i koliko god najuticajniji akteri govorili o rešavanju te krize, prvenstveni cilj im je zapravo pre svega geopolitička pobeda, a dok se donese sirijski Zato se odnosima NATO i Rusije pridaje prvorazredan značaj. U posljednje vreme zvanično je na delu resetovanje odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, što se automatski prenosi na odnos Alijanse i Moskve. Napuštanje hladnoratovskog sučeljavanja i početak nove ere u saradnji i strateškom partnerstvu trebalo je da bude ozvaničeno na samitu Alijanse u Lisabonu. U novom strateškom konceptu koji je na tom samitu usvojen kaže se da je saradnja NATO-a i Rusije od strateškog značaja jer doprinosi stvaranju zajedničkog prostora mira, stabilnosti i bezbednosti. Najznačajnija novina u tom dokumentu je odredba da NATO ne predstavlja opasnost za Rusiju, te da Alijansa želi da vidi pravo strateško partnerstvo između NATO-a i Rusije i da u skladu sa tim očekuje uzajamnost od strane Rusije. Te formulacije su naišle na veoma pozitivan odjek u Rusiji. Zvaničnici Alijanse i Rusije su posle samita za vest da Rusija pojačava svoje vojno prisustvo u Siriji koje su početkom septembra 2015. godine objavili pojedini američki mediji nakon nagađanja usled izveštaja da su ruske vojne trupe viđene na nekim lokacijama širom ove ratom opustošene zemlje, već sada se govori da je najvažnija od početka rata u Siriji. Prema saopštenjima zapadnih medija, Rusija je uputila ekspedicioni korpus u Siriju i počela da gradi vazduhoplovnu vojnu bazu blizu međunarodnog aerodroma u provinciji Latakija na severu zemlje. Odmah se otvorilo pitanje da li je ruska vojska počela prave vojne operacije na strani sirijske vojske ili se samo radi o isporukama naoružanja i slanju savetnika koji treba da obuče sirijske vojnike da rukuju tim oružjem. Naravno, velika je razlika između asistiranja u dopremanju oružja i učestvovanja u vojnim operacijama, o čemu govore razni anonimni izvori. Pojedini anonimni američki zvaničnici ističu da je Rusija poslala 2 broda prema Siriji, ocenjujući da je ova namera ruske vojske u Siriji nejasna. Neki smatraju da se radi na pripremi vazdušne piste u blizini luke Latakija, te se pritom ne isključuje mogućnost ruskog učešća u vazdušnim misijama. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama je zakazao vanredni sastanak Saveta za nacionalnu bezbednost radi pronalaženja odgovora na rusko vojno prisustvo u Siriji bez presedana. Istovremeno je senator Lindsey Graham rekao: Rusi su opalili šamar Obami i Kerriju. Rusi su učinili Asada jačim, a to znači da se rat u Siriji nikada neće završiti. Rusi moraju da dobiju uzvratni udarac jer je bezbednost Sjedinjenih Američkih Država oslabila. To što su upravo Sjedinjene Američke Države izazivanjem rata u Siriji, koji je rezultirao stvaranjem islamske države, na najteži način ugrozile i oslabile bezbednost celog sveta, uključujući i Rusiju, a Evropu suočile sa stotinama hiljada izbeglica, za senatora Grahama je nepoznata činjenica. Portparol State Departmenta John Kirby upozorava Moskvu da borba protiv islamske države ne može biti u funkciji pomoći sirijskom predsjedniku Asadu i da je pružanje vojne pomoći njemu nespojivo s onim što mi smatramo najboljim putem za Siriju. Naravno, Kirby nije objasnio ko je dao pravo Vašingtonu da u ime Sirijaca odlučuje koji je put najbolji za njihovu zemlju, a nije ne pokušao da objasni kako podrška džihadistima ili ti pobunjenicima može biti u funkciji rušenja legitimnih vlasti u Damasku. Američki mediji optužuju Rusiju da u Siriju užurbano prebacuje moderno borbeno naoružanje namenjeno Asadovoj vojsci, borbene avione MiG-31 i Su-25, kao i PVO sistem Pancir S-1, te da ruski vojnici u Siriji nisu više samo savjetnici, već da upravljaju ratom. Mali zeleni, to jest ruski vojnici u Siriji,
Da li je to počela završna geopolitička partija velikih sila u Siriji? Da potražimo odgovor na to pitanje. Rusija je potvrdila da su njeni vojni savjetnici u Siriji. Portparol Ministarstva spoljnih poslova Ruske federacije Marija Zaharova izjavila je da ruski vojni specijalisti pomažu Sirijcima da nauče da rukuju ruskim naoružanjem, te da ne može shvatiti zašto je došlo do tolike antiruske histerije. Zaharova je dodala da Rusija nikad nije skrivala svoju saradnju sa Sirijom u vojnoj tehnologiji i da je Moskva to uvek činila u skladu s postojećim ugovorima i u potpunom poštovanju međunarodnog prava. Zaharova je svetskim medijima poručila da je Moskva opremala Siriju oružjem i vojnom opremom već dugo vreme. Ukoliko je potrebno da preduzmemo mere za jačanje protivterorističkih napora, ova pitanja će svakako biti kasnije proučena, ali isključivo na temelju međunarodnog prava i ruskog zakonodavstva, zaključila je Zaharova. Američka administracija je oštro reagovala. Bela kuća je upozorila rusku vojsku da bilo kakva uključenost u Siriji može prouzrokovati konfrontaciju s američkim snagama koje vode vazdušnu kampanju protiv Islamske države. Portparol Bele kuće Josh Ernst je izjavio da su Sjedinjene Američke Države zabrinute zbog izveštaja koji govore da je Rusija možda poslala dodatno vojno osoblje i vojne avione u Siriju. Ti koraci mogli bi voditi većem gubitku života, povećati izbegličke talase i rizikovati sukob s ostalim članovima koalicije protiv Islamske države koji deluju unutar Sirije, rekao je Ernst. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov je o tome razgovarao sa svojim američkim kolegom Johnom Kerryjem. Lavrov je ponovo naglasio potrebu konsolidovanog odgovora protiv terorističkih grupacija koje su zauzele značajan deo sirijske teritorije i koje prete globalnoj bezbednosti. Rusija je pozvala na široku koaliciju protiv Islamske države koja bi uključivala i sirijskog predsjednika Bašara al-Asada, ali to su Amerikanci i njihovi saveznici odbili. Lavrov je rekao da Vašington čini veliku grešku podržavajući one koji žele koristiti terorističku grupaciju Islamska država da bi srušili s vlasti u Siriji predsjednika Asada. Komentarišući razgovor s Kerryjem koji je izrazio zabrinutost Vašingtona zbog ruskog prisustva u Siriji, Lavrov je rekao: Kerry je zastupao jednu veoma čudnu ideju da podrška Asadu u borbi protiv terorizma na neki način jača Islamsku državu, jer će onda sponzori džihadista upumpavati još više oružja i novca. To je apsolutno pogrešna logika i još jedan pokušaj dodvoravanja onima koji koriste teroriste da bi rušili disidentske režime. Ruski ministar je rekao da su Sjedinjene Američke Države posljednjih godina pokušavale da sarađuju s raznim ekstremističkim grupacijama u Siriji. Ogromna je greška da anti-IDIL koalicija predvođena Sjedinjenim Američkim Državama ne sarađuje sa sirijskim vlastima, čak ni po pitanju razmene informacija. Ne mogu razumeti tu logiku, ili bolje rečeno, apsolutni nedostatak logike, istakao je Lavrov i ocenio da će Moskva i dalje naoružavati sirijsku vojsku u njihovoj borbi protiv terorista Islamske države, te pritom pozvao i druge zemlje da učine isto. Nužno je, naravno, biti u interakciji s kopnenim snagama, a najefikasnija i najsnažnija kopnena snaga u borbi protiv Islamske države je sirijska vojska. Saradnja je potrebna također i da bi se izbjegli razni incidenti, smatra Lavrov. Ne treba pritom zaboraviti da Sjedinjene Američke Države već godinu dana učestvuju u vojnim operacijama u Siriji izvodeći vazdušne napade protiv Islamske države. Iz te perspektive Rusija ima daleko veći legitimitet da učestvuje u Siriji u borbi protiv Islamske države, jer bi u tom slučaju, za razliku od Sjedinjenih Američkih Država, imala i zvaničnu podršku sirijskih vlasti, što Sjedinjene Američke Države nemaju. Šta god Sjedinjene Američke Države ili bilo ko drugi misli o sirijskim vlastima, one jesu još uvijek jedina legitimna vlast u zemlji. Njihova zastava se vijori pred Ujedinjenim nacijama i njihov čovjek, ambasador Bašar Džafari, predstavlja zemlju pred međunarodnom zajednicom u sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku. Osnivač Wikileaksa, Julian Assange, je sredinom septembra 2015. godine obelodanio da su Sjedinjene Američke Države želele da sruše sirijskog predsjednika Asada i preno što je izbio sukob u toj zemlji 2011. Podsjetio je na diplomatske depeše američkog ambasadora u Siriji od 2006. godine. Plan je bio da iskoriste razne faktore kako bi stvorili paranoju unutar sirijske vlade, rekao je Assange, i istakao da je glavni plan uključivao stvaranje tenzija između sunita i šiita.
Jedan od načina bio je širenje lažnih glasina. Jedna depeša je posebno zabrinjavajuća. U njoj se vidi ceo američki plan za region. Deo problema Sirije je taj da je okružena američkim saveznicima, u prvom redu Saudijskom Arabijom i Katarom, koji šalju oružje pobunjenicima. Tu je i Turska kao jako važan akter, a svaki od njih ima svoje hegemonističke ambicije prema regionu. Naravno, Izrael takođe, jer ako se Sirija dovoljno destabilizuje, Izrael bi bio u poziciji da zauvek uzme Golansku visoravan, a možda i proširi tu teritoriju, rekao je Assange. Stavovi Rusije se pored naših granica. To nije naš izbor, mi to ne želimo, rekao je Putin. Premijer se nadovezao i na inicijativu predsjednika država o zajedničkom radu na opštem problemu bezbednosti. Rusija bi mogla da se dogovori sa NATO o razmeni informacija, o zajedničkom sistemu upravljanja. Postoji samo jedan uslov. Partneri moraju uzeti u obzir interese Rusije, inače će taj proces biti nemoguć. Kao konkretan primer, Putin je naveo nameru Sjedinjenih Američkih Država da postavi pored ruskih granica sistem radara i protivraketa, odnosno protivraketnu odbranu. Mi ne usmeravamo rakete ka vašoj teritoriji, a vi planirate da postavite rakete pored naše teritorije, pored naših granica. Kažete nam da ćete to učiniti da bi se zaštitili od, recimo, iranske nuklearne pretnje, ali takve pretnje sada nema. A ako sistem radara i protivraketa bude postavljen pored naših granica, čak 2015. godine, one će raditi protiv našeg nuklearnog potencijala. I to nas naravno zabrinjava i mi smo dužni da preduzmemo konkretne mere, poručio je Putin. Glavni problem sada jeste u tome da umjesto zainteresovanog dijaloga dve jednake strane, Zapad može da pokuša da stavi Rusiju pred svršen čin. Pojasnio je suštinu neslaganja oko izgradnje protivraketne odbrane stalni predstavnik Moskve u NATO-u Dmitrij Rogozin. Protivraketna odbrana u Evropi može da postoji ili ako Rusija u njoj učestvuje ili ako je usmerena protiv Rusije. Trećeg nema. Ako mi saznamo da se podiže vojna infrastruktura protivraketne odbrane na severozapadu ruskih granica, da ne govorimo o Arktiku, sektoru strateških snaga Rusije, mi ćemo morati da razvijamo ofanzivne snage kao protivtežu bilo koje protivraketne odbrane. Zajednička protivraketna odbrana je više ideološko pitanje, a ne problem bezbednosti, ubeđen je Rogozin koji kaže: ranije je zemlje NATO-a ujedinjavala parola "idu Rusi", sada žele da je zamene novom "lete rakete". NATO u kome o protivraketnoj odbrani odlučuju Sjedinjene Američke Države, a ne Evropljani, međutim, bez entuzijazma gleda na rusku ideju formiranja zajedničke evropske protivraketne odbrane. Problem je u tome što Sjedinjene Američke Države žele da jednim udarcem ubiju dve muve, smatra zamenik direktora Instituta za izučavanje Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, predsjednik Fonda podrške vojnim reformama Pavel Zolotaryov. Sistem protivraketne odbrane koji stvaraju Sjedinjene Američke Države može da ima dva cilja. Onaj koji je zvanično deklarisan, odbijanje potencijalne pretnje od strane Irana i Severne Koreje, i drugi, prednost u beskontaktnim ratovima budućnosti. Ta dva cilja su nespojiva. Prvi traži saradnju sa Moskvom. Trajektorija raketnog udara Irana na Sjedinjene Američke Države prolazi preko teritorije Rusije i bez zajedničkog sistema protivraketne odbrane nemoguće je zaustaviti te rakete. Ali za drugi cilj nemoguće je saradnja sa Rusijom. Onda će taj sistem za beskontaktni rat biti usmeren protiv Rusije i drugih zemalja istoka, što produbljuje jaz između Rusije i NATO-a i traži da se preduzmu adekvatne mere. Zapad mora da odluči šta zaista želi, da garantuje budućim generacijama sveta mir ili da nastavi suprotstavljanje. Rusija je svoj izbor već učinila, kaže Zolotaryov. Problem je kulminirao kada su Sjedinjene Američke Države odbile da daju pismene, odnosno pravne garancije da protivraketna odbrana neće biti uperena protiv Rusije. Moskva je zato krajem novembra 2011. godine najavila vojne protivmere. Između ostalog, radi se o uvođenju u borbeni sastav radiolokacione stanice sistema za obaveštavanje o raketnom napadu u Kaliningradu i opremanju novih ruskih strateških balističkih raketa perspektivnim kompleksima za prevladavanje protivraketne odbrane i novim vrlo efikasnim borbenim blokovima. Raketni kompleksi Iskander biće instalirani u Kaliningradskoj oblasti, ali možda i u Krasnodarskom kraju, kao i u Belorusiji.
trupe za vazdušno-kosmičku odbranu koje će se pojaviti do kraja 2011. godine potpuno će obezbediti Rusiju od pogodaka zalutalih raketa. Operativno-taktički raketni kompleks Iskander pogađa ciljeve udaljene 280 do 500 km, ali već postoje rakete koje mogu preći do 2000 km. Mogu da nose kako obično, tako i nuklearno naoružanje. Iskander sa područja Lenjingradske oblasti mogao bi da uništava objekte u Baltičkim zemljama i u istočnoj Poljskoj, sa područja Belorusije u centralnoj Poljskoj, a sa područja Kaliningradske oblasti u Nemačkoj. Oblast Kaliningrada u kojoj će biti raspoređen raketni kompleks Iskander je najpogodnija za ruske vojne kontramere Americi u ovom delu Evrope. Ta oblast je ruska enklava s najvećom koncentracijom najmodernijeg ruskog oružja, a nalazi se između Litvanije i Poljske. Tu oblast je Staljin 1945. godine priključio Rusiji. Kaliningrad, međutim, nema direktnu kopnenu vezu sa matičnom teritorijom. U toj oblasti je Baltijsk, koji je glavna ratna luka ruske baltičke flote i najzapadniji ruski vojni garnizon. Postavljanje Iskandera samo je jedna od mera za delovanje protiv američkog sistema protivraketne odbrane na granici sa Ruskom federacijom, čije je Ministarstvo odbrane najavilo da će se aktivirati grupacije snaga flote, obustaviti likvidacija jedne od divizija raketnih trupa strateške namene, povećavati grupacije frontovske i avijacije dalekog delovanja. Planirani kompleks mera mogao bi da eliminiše pretnju koju u Rusiji stvara američki sistem protivraketne odbrane, tako što će omogućiti presretanje bilo kojih ciljeva, čak i na hiperzvučnim brzinama i u vazduhu i u kosmosu. Reču, ukoliko se ne postigne obostrano prihvatljiv model saradnje, protivraketna odbrana će postati glavna tačka sukoba NATO-a i Rusije, obnoviti trku na oružavanju, oživeti hladnoratovski duh. I umesto strateškog partnerstva, alijanse i Rusije, međunarodnu zajednicu suočiti sa obnovom strateškog neprijateljstva dve nuklearne supersile. To bi bio najveći izazov i najveća pretnja svetskom miru u 21. veku. U isto vreme, kada je Moskva najavila vojne protivmere američkom raketnom štitu u Evropi, Vašington je krajem novembra 2011. godine odustao od svojih obaveza prema Rusiji po sporazumu o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi. Amerikanci su, za razliku od jednostranog izlaska iz sporazuma o protivraketnoj odbrani, ovoga puta našli kakav takav povod. Prebacili su krivicu na Rusiju, koja je od 2007. godine obustavila izvršenje svojih obaveza iz pomenutog sporazuma. Na izgled, to je odgovarajući i izbalansiran korak Vašingtona, bar je javnosti tako prikazano. Realnost je, međutim, i tu drugačija. Sporazum o konvencionalnim oružanim snagama u Evropi predviđa ograničavanje 5 kategorija običnog naoružanja i tehnike, kao i razmenu informacije i inspekciju. Iako se, naravno, ne može govoriti o izbalansiranosti vojnih potencijala strana potpisnica sporazuma, višekratna nadmoć NATO-a u odnosu na Rusiju, o kojoj je s ponosom govorio švedski ministar inostranih poslova Carl Bildt, neće biti samo očuvana, već će i jačati zbog toga što će se u Evropi pojaviti elementi sistema protivraketne odbrane, koja je, kako smatraju ruski stratezi, usmerena protiv Rusije. Nova knjiga Milovana Drecuna, Srbija je između istoka i zapada. Jedinstvena geopolitička analiza koja daje odgovor na pitanje šta se dešava u savremenom svetu i gde je mesto Srbije u novom međunarodnom poretku. Milovan Drecun u ovoj knjizi daje potrebne odgovore na najteže dileme pred kojima se nalaze Srbija i srpski narod na početku 21. veka. Da li će Srbija ući u Evropsku uniju i NATO? Kakvu politiku treba da vodi prema Americi, a kakvu prema Rusiji? Da li treba da se odrekne Kosmeta? S kim treba da bude vojni saveznik? Da li joj preti opasnost od gubitka Sandžaka i Preševa i Bujanovca? Da li će Vojvodina postati